Proleće 1848. Evropa je ustala na noge. Nezadovoljno stanovništvo pobunilo se širom evropskih država u događajima koji će kasnije biti poznati kao Proleće naroda. Srbi u Habsburškoj monarhiji želeli su da se izbore za svoja prava, a vidjet ćemo i kako. Godine 1790. na Temišvarskom saboru Srbi su zahtevali autonomnu pokrajinu na teritoriji današnje Vojvodine, gdje su činili većinu, posebno u gradovima. Do 1848. godine, sa buđenjem naroda širom Evrope, uključujući i Austrijsko carstvo, narodi poput Mađara, Srba i Hrvata unutar Habsburške monarhije počeli su da iznose svoje zahteve. Mađari su polagali pravo na teritorije gdje nisu činili većinu, što se sukobljavalo sa interesima Srba i Hrvata. Umjesto jedinstva protiv mađarske vlasti, među ovim narodima pojavile su se podele. Zbog velikog nezadovoljstva naroda i mađarskih pokušaja da uvedu preke sudove, Svetozar Miletić oštro je kritikovao pasivnost crkvenih velikodostojnika prema ustanku. Iako je mitropolit Josif Rajačić u početku bio uzdržan i naklonjen mađarskoj vladi, snažan pritisak naroda i brojne delegacije primorale su ga da reaguje. Na kraju je, uprkos odanosti dvoru i poznim godinama, Rajačić pristao da sazove Srpsku skupštinu. 13. maja 1848. godine u Sremskim Karlovcima počela je Majska skupština srpskog naroda. Na toj skupštini mitropolit Josif Rajačić proglašen je za patrijarha, a Stevan Šupljikac izabran je za vojvodu, čime je proglašena Srpska Vojvodina. Odluka da Šupljikac bude postavljen za vojvodu zatekla ga je u Italiji, pa je vojnu komandu privremeno preuzeo Đorđe Stratimirović. Srbi su zatim otputovali u Beč, predvođeni patrijarhom. Usput su se sastali sa banom Josipom Jelačićem u Zagrebu, gdje su se složili oko mnogih pitanja i odlučili da sarađuju u borbi za oslobođenje južnih Slovena. Car je procenio da su zaključci skupštine bili pod uticajem Kneževine Srbije i zato ih je odbio. Samo 4 dana kasnije, 11. jula, mađarske vlasti odlučile su da silom uguše srpski ustanak. Prvi veliki sukob dogodio se 14. jula kod Sentomaša, mesta koje će kasnije dobiti ime Srbobran. Srbi su, utvrđeni u svojim položajima, uspeli da odbiju mađarske snage. Nakon toga, srpski patrijarh kritikovao je bana Josipa Jelačića zbog njegove pasivnosti. Austrijski dvor smenio je patrijarha sa mesta administratora Karlovačke mitropolije jer je pretio da će mobilisati graničare i pozvati svu slovensku braću da se priključe borbi. U avgustu je car zaoštrio stav prema Mađarima, zahtevajući vraćanje vojne krajine pod austrijsku vlast, zajedno sa drugim ustupcima koje Mađari nisu želeli da prihvate. Postupajući po signalima iz Beča, ban Jelačić objavio je rat Mađarima 11. septembra. Srbi su ponovo odbili mađarske snage kod Sentomaša u avgustu i 21. septembra. Od tada je mesto nazvano Srbobran, po glavnom odbrambenom rovu. Međutim, srpska vojska nije imala jedinstvenu komandu. Vodili su je austrijski komandant Ferdinand Majerhofer, patrijarh Rajačić i Đorđe Stratimirović, dok je vojvoda Šupljikac stigao iz Italije tek u septembru. Veliku podršku pružili su dobrovoljci iz Kneževine Srbije, koje je predvodio vojvoda Stevan Knićanin. Čak je i Crna Gora nameravala da pošalje 2000 vojnika, ali to nije bilo moguće zbog teritorije pod osmanskom kontrolom. Mađari su i dalje imali brojčanu nadmoć, zahvaljujući veličini teritorije i boljoj organizaciji ustanka. Međutim, tokom jeseni, na podsticaj Lajoša Košuta, pokušali su da smanje broj frontova i ponudili Srbima neku vrstu primirja, uključujući ravnopravnost, verske i jezičke slobode, patrijaršiju i posebnog bana u Slavoniji, ravnog hrvatskom banu. Promenom cara i dolaskom Franca Jozefa, položaj vojvode i patrijarha potvrđen je carskim ukazom, ali su ostala pitanja ostavljena za rešavanje posle rata.
Mađari su sada bili nezadovoljni promenom vladara. Srpska vojska tada je brojala oko 21.000 vojnika sa oko 100 topova. Većinom su to bili iskusni graničari i dobrovoljci iz Kneževine Srbije. Vojvoda Šuplikac iznenada je umro krajem oktobra, pa su komandu nezvanično preuzeli Ferdinand Mayrhofer, a formalno Kuzman Todorović. Kneževina Srbija ubrzo je povukla svoje dobrovoljce. Mađarski general Percelj krajem marta i početkom aprila 1849. zauzeo je Sombor, Sentivan, Sirig, Sentu, Vrbas, Bečej i na kraju Srbobran 3. aprila. Poražen je tek kod Vilova. Srbobran je potpuno uništen i spaljen, a stanovništvo je ubijeno ili je pobeglo. Poginulo je oko 5.000 vojnika i civila. Nakon povlačenja dobrovoljaca, Srpska vojska ostala je slaba i demoralisana. Mađari su bili u punom naletu, a mnoge srpske jedinice su se raspale. Do kraja maja i početka juna gotovo ceo Banat je pao. Srbi su se održali jedino u Šajkaškoj. Novi Sad je 12. juna teško bombardovan iz Petrovaradina i gotovo potpuno razoren. Mnogi gradovi i naselja teško su stradali u ratu, što je dovelo do velikog broja izbeglica. Patrijarh se za pomoć obratio ruskom konzulu u Beogradu rečima: Bog i Velika Rusija naši su jedini zaštitnici i mogući spasioci. Grof Andraši i Ilija Garašanin nisu uspeli da postignu dogovor u Beogradu, pa se situacija nije značajno poboljšala. Garašanin, znajući da će Rusija uskoro intervenisati u Austriji, nije ozbiljno nastavio pregovore. To se i dogodilo kada je car pozvao ruskog cara Nikolaja I, koji je ugušio mađarski ustanak u odlučujućoj bitci kod Vilagoša 13. avgusta 1849. Mađari koji nisu uspeli da pobegnu, uglavnom u Osmansko carstvo, pogubljeni su u Aradu. Carskim patentom od 18. novembra 1849. car je osnovao novu krunsku zemlju, Vojvodstvo Srbija i Tamiški Banat. Iako je to izgledalo kao uspeh, ovaj potez bio je pažljivo proračunat. Vojna krajina nije uključena u vojvodstvo, što je značilo da Srbi iz Kneževine Srbije nisu imali direktnu vezu sa Srbima u Vojvodini. Pored toga, uključene su i oblasti sa rumunskom većinom, poput istočnog Banata, kao i područja sa značajnim nemačkim i mađarskim stanovništvom. Ovakav oblik uprave trajao je do 1860. godine, kada je car decembarskim patentom ukinuo vojvodstvo. U narednim decenijama Srbi više neće dizati ustanke, već će se organizovati u političke stranke sve do kraja Prvog svjetskog rata, kada će se 1918. konačno ujediniti sa Srbijom.